Aktuelne su promjene trenera u nogometnim premijer ligašima u Bosni i Hercegovini, pa je tako na klupi Slobode od ove sedmice Zlatan Nalić, istaknuti sportski stručnjak koji je radio u više od 30 evropskih klubova. Igračku karijeru je započeo upravo u Slobodi. Pogledajte šta je rekao u prvom intervjuu za federalnu televiziju. Posle samo dva kola u ovogodišnjem najelitnijem fudbalskom takmičenju u Bosni i Hercegovini, uprava Tuzlanske Slobode posle jednog domaćeg poraza, jednog gostujućeg Gremija odlučila je zamijeniti trenera. Na mjesto šefa stručnog štaba prije nekoliko dana imenovan je Zlatan Nalić. Gospodine Naliću, srdačan pozdrav i dobrodošli u program Federalne televizije. Hvala puno, hvala. Evo, gospodine Naliću, karijeru ste započeli na Tušnju, a u Slobodu ste od 1969. godine uz porodičnu, ali i neku drugu vrstu povezanosti. Otkud Zlatan Nalić toliko godina kasnije kao šef stručnog štaba fudbalskog kluba Sloboda? Pa da vam kažem, dugo godina sam ja povezivan sa Slobodom, u stvari sa svim poslovima koji su bili ovdje u Bosni i Hercegovini, recimo i čak što više sa reprezentacijom Bosne i Hercegovine nekoliko navrata. Tako svaki put kad se neki treneri mijenjali u Bosni i Hercegovini, nekakva tajna želja tih Bosanaca, što sam im neizmjerno zahvalan, sam bio ja. Tako da jako sam ja često u tom kontekstu bio, nije to baš izvađeno iz vazduha. Izjavili ste da su vrata Slobode otvorena svima koji žele dobro ovom klubu i koji će raditi u interesu Slobode. Koliko je to bitno za ostvarenje zacrtanih ciljeva? Definitivno, ja sam rekao, ja sam čovjek koji je svoju karijeru i ostvario, sam sebe ostvario kao ličnost u inostranstvu. Ja sam došao ovdje koliko mogu da pomognem sa mojim pristupom, sa mojim znanjem i sa svojim angažovanjem u fudbalskom klubu Sloboda iz Tuzla, koji je u stvari moj klub. Svi koji su raspoloženi da rade za fudbalski klub Sloboda i da vučemo, što kažu, u istom pravcu, svi su dobro došli. Nisam došao nikoga ni da tjeram, ni da rastjerujem. Ja sam ovdje došao da pokušam koliko je god moguće da ujedinim narod, jer ja sam tu koliko budem, ja se vraćam nazad odakle sam došao, ljudi koji su ovdje će danas to da rade. Imate zavidnu karijeru, radili ste u desetinama evropskih fudbalskih klubova, između ostalog u Srbiji, Grčkoj, Švedskoj, kao šef i član stručnog štaba. Hoće li biti teško nametnuti novi sistem rada ekipi sa Tušnjom? Pa da vam kažem, ja sam započeo moj rad već u srijedu. Da kažem, prvi oficijalni trening je moj bio u srijedu, iako sam u utorak već imao jedan trening, takozvani informativni, gdje sam pustio da se igra 3x20 minuta kako bi se upoznao sa licima, povezao lica sa imenima igrača i da dobijem otprilike najbližu onu sliku sa terena. Tako da prvi trening je bio već utorak koji sam ja vodio, bila su dva taj dan, bio je četvrtak. Jako sam zadovoljan sa responsom koji sam dobio od igrača, jako sam zadovoljan sa njihovim angažovanjem u ova dva, tri dana koliko sam ovdje. Ukoliko ovako budu radili, neće biti uopšte teško nešto ostvariti. Za sada smatram da mi treba možda 3-4 neke sedmice detaljnog rada sa ovim momcima kako bi napravili, kako bi doveli i na kondicione, a i na taktički nivo na onaj gdje ja želim da budu. Dotaknimo se krilatice da su želje jedno, a mogućnosti drugo. No izvjesno je da svi, bar mi u Tuzli, želimo stabilnog premijer ligaša. Je li to u ovim trenucima ostvarivo? Ja sam već napomenuo na mojoj prvom predstavljanju da je ovo u stvari faza upoznavanja mene sa klubom i sa igračkim kadrom. Potrajat će to možda jedno mjesec, mjesec i pol dana dok ja ne budem imao 100%-ni uvid šta ova ekipa u stvari može. Kao što sam rekao, postoji mogućnost, znači, i dorade, postoji mogućnost i dodatka nekog igrača ukoliko nam bude to bilo potrebno u budućnosti. Međutim, sada u ovom trenutku je faza upoznavanja i to pitanje možete mi postaviti nakon možda mjesec i po dana, onda ćete dobiti jako precizan odgovor otprilike šta ova ekipa može u Premijer Ligi Bosne i Hercegovine. Evo, ja sam iz vaše biografije izdvojio da ste sa juniorskom reprezentacijom Švedske osvojili naslov prvaka Evrope. Smatrate li to svojim najvećim ličnim uspjehom? Ja sam kao trener konsultant radio od 2006. pa na ovamo sa možda i 30-ak klubova Lige šampiona. Radio sam sa 9 reprezentacija. Taj posao sa U21 reprezentacijom Švedske u to vrijeme 2015. u Češkoj je bio takozvani oficijalni posao, po tome me poznaju. Međutim, ja imam i veći titul od toga. Koliko je teško nositi breme vašeg oca, legendarnog desnog krila Slobode, koji je, evo ja ću podsjetiti, 24 puta nosio dres reprezentacije Jugoslavije? Da vam kažem, meni to uopšte nije teško. Meni je to čast i zadovoljstvo i da vam kažem, srce mi je ogromno.
Evo, gospodine Naliću, da se dotaknemo i sutrašnje utakmice na stadion Tušanj. Dolazi ekipa fudbalskog kluba Sarajevo, igra se derbi. Kakva su očekivanja, evo, uzimajući u vidu ovaj težak poraz ove ekipe? Dolazi nam jedno ranjeno Sarajevo. Odmah mogu da kažem da je jedna utakmica koja će da bude izuzetno, izuzetno teška. Ovdje tu će da bude pravi rat, što kažu, fudbalski na ovom terenu u Tušnju u nedjelju. Sigurno će Sarajevo da dođe sa imperativom pobjede iz razloga što po mom mišljenju imaće sigurno dužnost oprosta prema svojim navijačima za ovo što su veliki poraz, koji u mom nekom, kako zove, vidu u stvari nije nekakva tragedija. Jako sam ponosan na bosansko-hercegovačke klubove koji su izašli u Evropu i žao mi što su izgubili tu utakmicu, jer bi bilo jako drago i jako bitno za bosansko-hercegovački fudbal da imamo nekog predstavnika u tim takmičenjima. Dok Sloboda ne bude došla na taj nivo, a to je vrlo, vrlo brzo. Hvala što ste izdvojili vrijeme za gledatelje Federalne televizije. Hvala i vama.